izviđački avion RC-135V Rivet Joint i E-11A, komunikacioni relejni avion vazduhoplovnih snaga Sjedinjenih Država, primetili su posmatrači avijacije dok su obavljali neobičnu misiju u blizini granice sa Sirijom. Obe letelice su nekoliko sati letele ispred obala Sirije i Libana, dok je E-11A ostao iznad istočnog Mediterana. RC-135 je nastavio da leti duž sirijske granice sa Jordanom i Irakom. Avion je verovatno špijunirao dve glavne ruske baze na sirijskoj obali, vazduhoplovnu bazu Hmeimim i pomorsku bazu Tartus. RC-135B je standardna vazdušna platforma vazdušnih snaga Sjedinjenih Američkih Država. Senzorski paket aviona omogućava posadi misije da otkrije, identifikuje i geolocira signale u celom elektromagnetnom spektru. Sa druge strane, E-11A je vazdušni komunikacioni relej i sistem prolaza. Ovaj avion omogućava protok informacije u realnom vremenu kroz bojni prostor između sličnih i različitih taktičkih veza podataka i govornih sistema putem rileja, premošćavanja i prevođenja podataka u situacijama pravolinijskog i vanvidnog polja. E-11A je očigledno komandi prenosio informacije koje je prikupio RC-135, koji je patrolirao dugačkim pojasom granice Sirije. Neobična izviđačka misija vazduhoplovnih snaga Sjedinjenih Američkih Država usledila je samo jedan dan nakon izveštaja o dva teretna leta između vazdušne baze Hmeimim u Siriji i Rusije. SAD verovatno pokušavaju da otkriju šta je premešteno iz Rusije u Siriju ili na drugi način. Vašington veoma pomno prati rusku vojnu grupaciju u Siriji od početka ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini.